Krećete u gradnju zgrada u Sisku, zašto do sada nisu bile u planu, je li vam to nelogično? Dakle, mi gradimo u ovom trenutku 17 višestambenih zgrada na području Sisačko-moslavačke županije. Te zgrade su finansirane kroz prvu financijsku omotnicu koja je osigurana Republici Hrvatskoj iz razdoblja 2014-2020. I to je poseban program iz operativnog programa konkurentnosti i kohezija koji je program namijenjen za potpomognuta područja. Kako grad Sisak nije u tom području, istog programa se nije financirala izgradnja višestambenih zgrada u Sisku. To ne znači, rekao sam, da će nas to zaustaviti u realizaciji. Kad sam ministar, ovo je danas, mislim, 19. dan. Najviše što mogu napraviti je to da izmijenim zakon, da zakonom omogućim da sada APN, Agencija za pravni promet i promet nekretnina, to napravi. Sad smo stvorili zakonske pretpostavke, jer do sada se, kao što znate, APN bavio posebnim stanovima i nije bio uključen u ovakav način izgradnje višestambenih zgrada. Zato smo zakon promijenili, zato smo ovaj program kojega sam malo prije naveo ćemo usvojiti i nakon toga mi smo već krenuli. Dakle, nismo ni čekali donošenje zakona, već je APN na terenu preuzeo je već dokumentaciju od strane Središnjeg državnog ureda za obnovu i stambeno zbrinjavanje, preuzeo projekte, vidjet ćemo koliko ih je potrebno prilagoditi i nećemo čekati niti trenutka da bismo krenuli u njegovu realizaciju. Trebamo i sredstva osigurati i na tome radimo, da se ta sredstva osiguraju i da se ne čeka niti dana u početku izgradnje. Ja sada ne mogu i nemam taj čarobni štapić, mislim da ga mogu imati, ali da ćemo napraviti sve da se odmah krene, a za to je potrebno, rekao sam, osigurati zemljište, osigurati lokacije, vidjeti što je sa komunalnim opremanjem tih istih lokacija.